أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nastavlja se priča o događajima nakon bitke na Bedru. Iz ovih priča, kako se upoznajemo sa biografijom i životom i životnim događajima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako i saznajemo neke istorijske stvari koje ukazuju na pogrešne predaje ako čitamo historiju. Zbog takvih predaja ide pogrešna slika islama protivnicima i oni to iskorištavaju da ocrne islam i oni koji su radikalni muslimani ostvaruju svoje ciljeve. Međutim, događaj koje sam počeo danas da pričam, odnosno koje ću pričati, prvi događaj se odnosi na Umeir bin Vehab koji je došao iz Mekke u Medinu nakon rata da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi se osvetio za neuspjeh mušrika. Ali Allahova sudbina je tu učinila nešto drugo i omogućila mu da prihvati islam. U njegovom opisu piše da je među zarobljenicima Bedra bio i Vahab bin Umeir koji je kasnije postao musliman. Uhapsio ga je Rifa bin Rafi. Njegov otac Umeir je bio jedan od vođa Kurejšija koji je učinio dosta zla poslaniku i njegovim ashabima, ali je nakon bitke na Bedru postao musliman. Prenosi se da prije nego što je postao musliman, jednog dana Umeir i Safvan bin Umeija su sjedili pored Hatima u Mekki. Safvan u to vrijeme još nije postao musliman. Obojica su pričali o svom porazu u bitci na Bedru i o svojim velikim vođama koji su poginuli u toj bitci. Safvan je rekao, tako mi Boga, nakon ubistva ovih poglavica život je postao besmislen. A Umeir je odgovorio, tako mi Allaha ti govoriš istinu. I dodao je da nisam imao duga prema jednoj osobi i trenutno ne mogu da to otplatim i da ne bih morao razmišljati o svojoj ženi i djeci, jer oni bi mogli postati siromašni iza mene. Ja bih onda otišao kod Muhameda jer imam opravdan razlog za odlazak
jer moj sin je zarobljen kod njega, pa bih ga ubio. उनको कत्ल कर देता, क्योंकि मेरे वहां पहुंचने की वजह से भी मौजूद है। Čuvši ovo, Safvan je preuzeo odgovornost za Umeirov dug i rekao, tvoj dug je moja odgovornost, ja ću ga platiti, a tvoja žena i djeca će živjeti sa mojom ženom i djecom i ja ću brinuti o njima dok su živi. Preuzimam odgovornost. Idi i ubij Muhammeda. Nauzubillah. और जब तक वो जिंदा हैं मैं उनकी कफालत और परवरिश का जिम्मा लेता हूँ। तुम जाओ Umeir je pristao da ode čim je to čuo. Rekao je Safvanu, neka ovo ostane između tebe i mene. Čuvaj to u tajnosti. I Safvan je obećao tako. उसने सफवान से कहा, Onda Umeir je otišao kući, izvadio svoj mač, naoštrio ga, zatim ga premazao otrovom, a zatim napustio Meku i stigao u Medinu. Kada je Umeir stigao do Mesdžid Nabavija, odnosno do džamije poslanika, Hazreti Omer je sjedio tamo sa nekim drugim muslimanima i razgovarali su o bitci u Bedru. तो यहाँ हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कुछ दूसरे मुसलमानों Čim je Umeir spustio svoju kamilu na vrata poslanikove džamije, Hazreti Omer je vidio da Umeir silazi sa mačem u ruci. Hazreti Omer ga je vidio i rekao da je Božji neprijatelj Umeir bin Wahab sigurno ovdje došao s nekom zlom namjerom. हजरत उमर ने Tada je Hazreti Omer odmah ustao odatle i otišao do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj blagoslovljenoj kući i rekao: O Allahov poslaniče, ovaj Božji neprijatelj Umeir bin Wahab je došao sa golim mačem. Poslanik je rekao: Dovedi mi ga, nema problema, neka on dođe. खुदा का ये दुश्मन उमर बिन Hazreti Omer je došao, odnosno otišao pravo do Umeira i uzeo Umeira držeći remen za mač koji mu je ležao oko vrata, pa ga je tako vodio. उमर के पास आए और तलवार का जो पटका उसकी गर्दन में पड़ा हुआ था Hazreti Omer je rekao prisutnim muslimanima i ensarijama da sa njim idu do poslanika i da sjednu blizu poslanika, jer se nije osjećao sigurnim od strane Umeira. कि मेरे साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि Nakon toga Hazreti Omer ga je uzeo i ušao do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. वसल्लम बैठो क्योंकि इसकी तरफ से मुझे इत्मीनान नहीं है। इसके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उसे लेकर Kada je časni poslanik vidio da Hazreti Omer dolazi sa svojom rukom čvrsto držeći वहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब देखा remen Umeirovog mača koji mu je bio oko vrata, rekao je: Omere, हाल में आ रहे हैं pusti ga. Zatim je rekao: Umeir, priđi. Pa je Umeir je prišao i prema manirima džahilijeta pozdravio je govoreći फिर फरमाया Anamu au Savaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Umeire, Islam nas je počastio boljim pozdravom od tvog, a to je pozdrav ljudi iz dženeta. Zašto si došao, reci mi? Umeir je odgovorio: Došao sam da razgovaram o svom zarobljenom sinu koji je pod nadzorom vaših ljudi. Pa vas molim i nadam se da ćete dobrovoljno i dobrotvorno postupati u ovom predmetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledajući njegov mač, šta onda znači ovaj mač, je rekao. Umeir je rekao: Neka Bog uništi ovaj mač. Da li si nam ostavio ikoga dostojnog? Ovaj mač nas i ranije nije podržavao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Reci mi istinu, zbog čega si došao? Poslanik nije vjerovao u njegovu priču. Umeir je rekao: Nisam zaista došao s bilo kojom drugom namjerom osim da razgovaram s vama o mom zatvoreniku. Tada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ne, nego jednog dana ti, Safvan bin Umeja, ste sjedili blizu Hatima i pričali o ubijenim Korejšijama, koji su ubijeni i bačeni u jamu u bitci na Bedru. Tada si rekao da bi otišao i ubio Muhammeda da nemaš dugova i da nisi zabrinut za svoju ženu i djecu. Safvan je preuzeo odgovornost da podmiri tvoj dug i brine za tvoju ženu i djecu pod uslovom da me ubiješ. Umeir je odmah progovorio: Allah je sve te stvari rekao časnom poslaniku. Ovako se to dogodilo kako je prenijeto. Kada je to čuo, u ovoj predaji piše da je odmah rekao da svjedočim da si ti Allahov poslanik. Allahov poslaniče, mi smo poricali vijesti koje ti dolaze s neba i objavu koja ti dolazi.
A što se tiče ovoga, u to vrijeme kod Hatima nije bilo treće osobe osim mene i Safvana i niko drugi nije upoznat sa našim razgovorom. Dakle, tako mi Allaha, niko vas o ovome ne može obavijestiti osim uzvišenog Allaha. Pa hvala Allahu koji nas je uputio ka islamu i omogućio da idemo ovim putem. Nakon toga je Omeir preučio šehadet, a zatim je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima: naučite svog brata vjeri i naučite ga časnom Kur'anu i oslobodite njegovog zarobljenika. Ashabi su odmah poslušali naredbu. Tada je Hazreti Umeir rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da: o Božji poslaniče, ja sam uvijek pokušavao ugasiti Allahovo svjetlo i da je nanio veliku bol onima koji su prihvatili Allahovu vjeru i pozivam ih. Dakle, sada bih volio da mi dozvolite da odem u Meku, da pozovem ljude Mekke Allahu i pozovem ih u Islam. Moguće da će ih Allah uputiti. A u drugom slučaju ja ću im nanijeti veliku bol zbog idolopoklonstva, kao što sam nanio vašim ashabima zbog Islama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao dozvolu da ode u Meku. Nije mu dozvolio da ode tamo da ih povrijedi, već da im prenese poruku Islama. Tako se vratio u Meku i njegov sin Vahib bin Umeir je također postao musliman. S druge strane, nakon Umeirovog odlaska iz Mekke, Safvan je govorio ljudima: saopštavam vam radosnu vijest o događaju koji će se uskoro dogoditi, a kao rezultat toga ćete zaboraviti nesreće i nevolje bitke na Bedru. Safvan je imao običaj da pita jahača o Umeirovom stanju. Konačno je jedan karavan stigao do Mekke i rekao Safvanu da je Umeir prihvatio Islam. Safvan se zakleo da nikada neće razgovarati s njim i da mu nikada neće dati nikakvu korist. Nakon toga, kada je Umeir stigao u Meku kao musliman, nije prvo otišao u Safvanovu kuću, već je otišao pravo u svoju kuću, gdje je objavio svoj islam pred svojom porodicom i pozvao ih da postanu muslimani. Kada je Safvan ovo saznao, rekao je da je već sam shvatio zašto je otišao svoju kuću umjesto da prvo dođe kod mene. Postao je bezbožan i zaveden. Nikada više neću razgovarati s njim i ni on ni njegova porodica neće imati koristi od mene. Mnogobožci su također smatrali svoj politeizam kao religiju, a obožavanje jednog Boga kao zabludu. To je slučaj dan danas. Nakon toga Umeir je došao kod Safvana bin Umeje i pozvao ga i rekao: ti si jedan od naših poglavara. Znate da smo nekada obožavali kamenje i prinosili žrtve za njega. Je li ovo zaista religija? Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik. Ali Safvan nije odgovorio na Umeirove riječi i nije se okrenuo prema njemu. U vezi ovog događaja Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib je također napisao u Sirat Hatem Nebin da nevjernici Mekke koji su se do sada borili samo na osnovu vanjske snage i arogancije, sada su počeli da se okreću tajnim i prekrivenim zavjerama zbog poraza od muslimana na otvorenom polju. Dakle, ovaj historijski događaj koji se desio samo nekoliko dana nakon bitke na Bedru je primjer ove opasnosti. Navodi se da je nakon nekoliko dana Bedra Umeir bin Wahab, Safvan bin Umeja bin Half, koji je bio među poglavarima Kurejšija, da su sjedili u blizini Kabe i tugovali za ubijenima na Bedru. Ponavljali su iste stvari koje su ranije spomenute, on je ovdje to napisao. Uglavnom, oni su razgovarali. Govorili su da život više nije zabavan, a Umeir je također rekao da sam spreman riskirati svoj život ako me moj dug ne spriječi i da me nije bila briga za moju djecu
Čak imam opravdan izgovor, moj sin je zarobljen kod njega. Odlaskom tamo, ja ću ubiti časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Neuzubillah, da Allah sačuva. Međutim, Safvan je obećao da će iza njega otplatiti njegov dug, vodit će brigu oko djece, kao što je ranije spomenuto. Nakon toga, on je također ovdje napisao da je nakon toga Umeir došao svojoj kući i zatrovao svoj mač otrovom i napustio Meku. Kada je stigao u Medinu, Hazreti Omer, koji je bio veoma pametan u ovim stvarima, uplašio se kada ga je vidio i odmah otišao do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao da je Umeir došao i da nisam zadovoljan njim. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: dovedite ga meni. Hazreti Omer je otišao da ga dovede i na putu je također rekao ashabima da dovodim Umeira da se sastane sa časnim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, pa idite kod poslanika i sjedite tamo i budite oprezni. Nakon toga, Hazreti Omer je prisustvovao službi časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u pratnji Umeira. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ga je smjestio blizu sebe i ljubazno ga upitao: Umeir, šta je svrha tvog dolaska? Umeir je rekao: moj sin je zarobljen kod vas, došao sam da ga oslobodim. Pa poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: onda zašto je ovaj mač zadržan, zašto ga nosiš? Rekao je: šta vi pričate o maču? Šta su mačevi radili u Bedru? Počeo je vrlo mudro razgovarati. Pa poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: ne, reci mi tačno zašto si došao. Ponavljao je isto da je došao da oslobodi svog sina. Na to je poslanik rekao: pa to je kao da se nisi urotio zajedno sa Safvanom u dvorištu Kabe. Nagovijestili ste zavjeru. Nakon što je ovo čuo, Umeir se začudio, ali došao je k sebi i rekao je: ne, ja nisam radio nikakvu zavjeru. Poslanik je rekao: zar nisi planirao da me ubiješ? Ali zapamti, Bog ti neće dozvoliti da dođeš do mene. Umeir je pao u duboku zabrinutost i tada je rekao: govorite istinu, mi smo ovo zaista smislili, ali izgleda da je Allah sa vama, koji vas je obavijestio o našim namjerama. Inače, u vrijeme kada smo ja i Safvan razgovarali, tada nije bilo treće osobe i možda je Bog napravio ovo radi mene da bi došao do imana. Pa stoga, ja od sad vjerujem u tebe svim srcem. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je bio zadovoljan i sretan Umeirovim islamom i rekao je ashabima: ovo je vaš brat, obavijestite ga o učenju islama i oslobodite njegovog zarobljenika. Umeir bin Vahab je postao musliman i vrlo brzo je napravio značajan napredak u vjeri i iskrenosti i konačno se toliko zaljubio u svjetlo pravednosti da je molio časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da mu dozvoli da ide u Meku da bi tim ljudima mogao prenijeti poruku. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mu je dao dozvolu i Umeir je stigao u Meku i tajno preveo mnoge ljude na islam svojim revnim prenošenjem poruke. Safvan, koji je poželjkivao da čuje vijest o ubistvu časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i govorio je Kurejšijama da sada treba da budete spremni čuti dobre vijesti, kada je ugledao ovaj prizor, ostao je zapanjen. Nakon Bedra neki ljudi su također postali muslimani, ali su bili licemjerni. Među njima je bio i Abdullah bin Ubejd bin Salul. Allama ibn Kasir piše u komentaru 9. i 10. ajeta sure Bekare da kada se dogodila bitka na Bedru i kada je Allah svemogući pobjedio i svoju riječ i podario poštovanje islamu i narodu islama, odnosno muslimanima, Abdullah bin Ubej bin Salul, koji je bio vladar Medine i on je bio iz Benu Haradža, je bio poglavar ova dva plemena u džahilijetu, odnosno Aus i Hazrađ. Ovi ljudi su odlučili da će on vladati njima, to jest oni su Abdullaha bin Ubeja postavili za svog poglavara. Postoji predaj da su njegovi ljudi bili zauzeti
pripremanjem da ga postave kraljem praveći krunu, a u isto vrijeme je došlo dobro, to je stigla je poruka Islama i ljudi su prihvatili Islam i zaboravili njega. Iz tog razloga on više nije mogao podnijeti Islam i muslimane. Kada se desio incident na Bedru, rekao je da ova stvar sada postaje dominantna. U početku je mislio da je malo ljudi, ali kada je bitka na Bedru dobijena, zabrinuo se pa je javno prihvatio Islam. A slijedeći njegove stope, Islam je prihvatila i grupa njegovih sljedbenika, a sa njima su bili i neki od ljudi knjige. Mirza Bashir Ahmad je o tome pisao ovako. Do sada su mnogi ljudi iz plemena Aus i Hazrađa u Medini bili privrženi politeizmu. Pobjeda Bedra stvorila je pokret među ovim ljudima i mnogi od njih su se uvjerili u istinitost Islama nakon što su vidjeli ovu veliku izvanrednu pobjedu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I nakon toga idolopoklonički element iz Medine je počeo da se smanjuje velikom brzinom, ali bilo je nekih u čijim srcima je ova pobjeda Islama zapalila iskru zlobe i zavisti. I oni su smatrali otvorenom opozicijom protiv mudrosti i u javnosti samo prihvatili Islam. Ali su bili izloženi njenoj eksploataciji i pridružili se grupi licemjera. Najistaknutiji među ovim ljudima bio je Abdullah bin Ubej bin Salul, koji je bio vrlo poznat poglavica plemena Hazrađa i koji je pretrpio šok od oduzimanja vodstva kao rezultat poslanikove posjete Medini. Ova osoba očigledno postala musliman nakon Bedra, ali njegovo srce je bilo puno mržnje i neprijateljstva prema Islamu. I postavši vođa licemjera, tajno je započeo zavjeru protiv Islama i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, kasniji događaji pokazuju kako je ova osoba ponekad stvarala vrlo kritične situacije za Islam. Ovo ima dugu istaknutu historiju za ovo. Bitka kod Banu Salima ili Karkarak al-Kadar, kada se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio iz bitke na Bedru nekoliko dana kasnije je bio obaviješten da su se ljudi Banu Salima i Banu Ghatfana okupili na mjestu Karkara al-Kadar i da su planirali napad na Medinu. Karkaratul Kadar je bio izvor u ravnom polju i po njemu je dobio ime. Ovo se nalazi na udaljenosti od 96 milja od Medine, na glavnom putu od Mekke do Sirije, na putu za Najd. Međutim, nakon što je primio ovu vijest, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da odmah krene prema Banu Salimu i Banu Ghatfanu i uništi njihove pokvarene namjere. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično uz 300 ashaba krenuo je u Karkara ul Kadru. Postoje različita mišljenja o odlasku. Prema Ibn Ishaku, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo je u ovaj pohod na kraju Ramazana ili početkom Ševala. 2 hidžrija, 7 dana nakon povratka iz bitke na Bedru. U Tabakat Ibn Sa'du je zapisano da se pohod Banu Salim dogodio 6. Džumadi Olevela. Prema Vakidiju, bitka se odigrala polovinom Muharrema 3. hidžre, odnosno 3. godine nakon hidžre. Prema Vakidija predaje Vakidije su generalno slabe. Ovu ekspediciju je predvodio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a Hazreti Ali je bio njegov zastavonoša, a boja islamske zastave je bila bijela. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odao je čast posjete Hazreti Abdullahu ibn Maktumu u Medini. Također se kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovom prilikom imenovao Hazreti Seva bin Arafa Gafarija za svog zamjenika u Medini. Međutim, obojici se na ovaj način objašnjava da je Hazreti Sebi povjerena ovlast za donošenje administrativnih odluka, a Hazreti Abdullahu ibn Maktumu vođenje uobičajenih namaza. Međutim, kada je neprijatelj saznao da dolazi ova islamska vojska, dolazi 300 ljudi, ova vijest je iznenada stigla do naroda Banu Salima i Banu Ghatfana. Za njih je bila vrlo neočekivana.
Oni su pobjegli do vrha brda. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa islamskom vojskom stigao do doline Kadara i kada je vidio ostatke stopala kamila i vodenih gata. Ali nije viđen ni jedan čovjek od neprijatelja. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao je grupu ashaba u gornji dio doline i bez otpora sam otišao u sredinu doline. Tamo je se sreo sa nekim pastirima ovih plemena. Među njima je bio rob po imenu Jasar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao narodu Banu Salimu i Banu Ghatfana. On je odgovorio da ne zna ništa o njima. Rekao je samo da je vođa kamila i da daje vode kamilama, nekima 5. dan, nekima 4. dan, i dodao je da neki su se popeli na više izvora, a mi smo sa krdom kamila potpuno izolovani od ovog predmeta. Međutim, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zatočio kamile i pastire jer su ti ljudi došli s namjerom rata. Tu je ostao 3 noći prema drugoj predaji, a prema drugoj predaji je ostao 10 noći. Sve dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao tamo, nikomu se nije smio suprotstaviti. Na taj način se vratio kao pobjednik bez ikakve borbe. U predaji se navodi da je broj kamila koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio kao plijen bio 500. Zato što su ti ljudi došli radi rata i tu su ostavili svoje imanje, pa je po tadašnjim običajima bilo dozvoljeno zatočiti njihovu imovinu. To je bio ratni plijen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdvojio je hums, odnosno petinu, a ostatak podijelio među 400 muslimana. Svaki mudžahid je dobio 2 kamile. Ova vojska se sastojala od 200 mudžahedina. Poslaniku je pripao Jasar i on ga je oslobodio. Oslobodio je onog pastira. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao izvan Medine 15 dana zbog ovog pohoda. Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib je napisao detalje o ovome u knjizi Hatam al-Nabijin. Nakon hidžreta, Kurejšije iz Mekke su posjetili razna arapska plemena i učinili mnoga plemena smrtnim neprijateljima muslimana. Među ovim plemenima najvažnija po snazi i grupi bila su 2 plemena koje su živjela u Neđdu, centralnom dijelu Arabije, čija su imena bila Banu Salim i Banu Ghatfan, a Kurejš Mekka je ujedinio ova 2 plemena sa sobom i ujedinio ih protiv muslimana. Dakle, to piše i William Mayor. Kurejšije iz Mekke su skrenuli pažnju na ovu Nađdi regiju i uspostavili još bliže odnose sa plemenima ove regije i nakon tog vremena plemena Salim i Ghatfan su postali ogorčeni neprijatelji Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a njihovo neprijateljstvo je počelo djelovati. Stoga su kao rezultat podstrekivanja Kurejšija i praktičnog primjera Ebu Sufjana odlučili da napadnu Medinu. Orijentalist je također priznao da su se okupili i htjeli napasti Medinu, tako da je bilo kakvo postupanje prema njima koji su odnijeli plijen bilo savršeno opravdano. Međutim, to dalje piše Hazreti Mirza Bashir Ahmad. Dakle, kada je se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Bedra, prošlo je samo nekoliko dana otkako je on stigao u Medinu i dobio je informaciju da se velika vojska plemena Salim i Ghatfan sprema za napad na Medinu i okupljaju u Kadaru s namjerom napada.
Dolazak ove informacije također tako blizu bitci na Bedru pokazuje da kada je vojska Kurejšija napustila Meku s namjerom da napadne muslimane, u isto vrijeme od vođa Kurejšija sigurno je poslata poruka Salimu i Gatfanu da napadnu Medinu s druge strane. Ili je također moguće da je Ebu Sufjan kada je pobjegao sa svojim karavanom potaknuo ova plemena da izađu protiv muslimana preko glasnika i tako dalje. Međutim, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upravo stigao u Medinu nakon završetka bitke na Bedru kada je primio strašnu vijest da će plemena Salim i Gatfan napasti muslimane. Kada je čuo ovu vijest, poslanik je odmah poveo grupu ashaba i otišao u Neđd iz predostrožnosti. Ljudi Salama i Banu Gatfana su se sakrili u planinama nakon što su čuli za dolazak islamske vojske. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao je grupu muslimana u potragu za njima i sam krenuo prema sredini doline, ali im nije pronađen nikakav trag. Međutim, našlo se veliko krdo njihovih kamila kako pase u jednoj dolini, koje su ashabi zarobili po zakonima rata, koji su tada bili zakoni rata. Nakon toga se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu. Pastir ovih kamila bio je rob po imenu Jasr, koji je bio zatvoren zajedno sa kamilama. Druženje sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem imalo je takav uticaj na ovu osobu da je ubrzo postao musliman. Iako ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio, on je do kraja života bio sa poslanikom i služio ga. Zatim, oko prvog muslimanskog ramazanskog bajrama koji se desio 2. ševala po hidžri, piše se da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao kakva je bila stvarnost i status 2 dana koje ste slavili u danima džahilijeta. Rečeno mu je da mi kao domaći stanovnici smo slavili festival na isti način kako se to još uvijek praktikuje. Rekao je, Allah vam je odredio bolje dane od ova 2 praznika. Ashabi su nestrpljivo pitali koji dan, o Allahu poslaniče. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Ramazan Bajram i Kurban Bajram. Ovih dana niko ne smije da posti, nego treba da jede, pije i veseli se. U ova 2 bajrama posjećivali ste Idgah, to jest mjesto gdje se klanja Bajram namaz. Idgah je bio na istočnoj strani Medine. Na dan Bajrama, na Bajram se odlazilo jednom rutom i vraćalo se drugom rutom. Taj odlazak bi ličio na marširanje i nemuslimani bi se plašili od te grupe muslimana. Jednom je klanjao Ramazanski Bajram u Mesdžid Nabavi jer je tokom tog namaza padala jaka kiša. Hazrat Mirza Bashir Ahmad je o ovom Bajramu napisao da je ono što je napisao u vezi sa Ramazanskim Bajramom, da nakon što je Ramazanski post postao obaveza, prilikom zadnjih dana Ramazana poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdao naredbu sadakatul fitra, odnosno da svaki musliman koji ima mogućnost treba platiti kao milostinju prije Bajrama 1 sa po osobi u svoje ime i njegovu porodicu i izdržavane članove, datule, grožđe, džem, žito i tako dalje. A ovu milostinju treba podijeliti među siromašne, siročade, udovice i tako dalje. Kada bi sa strane imućne ljude ovo bi bila nadoknada slabost posta, a za sirotinju povodom Bajrama bila bi pomoć. Prema tome, prema naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prije svakog Ramazanskog Bajrama od svakog muslimana, muškarca i žene redovno se prikupljao sadakatul fitar i dijelio siročadima, siromašnima i udovicama. Iste godine je počeo i Ramazanski Bajram, odnosno časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da mu muslimani nakon završetka mjeseca Ramazana da slave Bajram prvog dana Ševala. Ovaj Bajram je znak radosti što nam je uzvišeni Allah dao priliku da činimo ibadet tokom Ramazana. Ali je velika čast što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio ibadet da izrazimo tu radost.
Stoga je naredio da se na dan Bajrama svi muslimani okupe na otvorenom mjestu i klanjaju 2 rekata namaza, a zatim nakon ovog namaza da slave ovu radost, jer kada je duša srećna, tijelo također ima pravo da bude srećno. U stvari, Islam je odredio Bajram na kraj svih velikih ibadeta koji se zajednički obavljaju. Dakle, džuma je Bajram za sedmične namaze koji dolaze nakon sedmičnih namaza, koji se smatra najboljim od svih Bajrama u Islamu. Zatim, nakon posta Ramazan je određen Ramazanski Bajram nakon Ramazana. Također, Kurbanski Bajram dolazi poslije hadža koji se slavi drugog dana hadža. Svi ovi Bajrami su sami po sebi imali oblik ibadeta. Stoga Bajrami Islama imaju posebnu slavu i bacaju veliko svjetlo na stvarnost Islama i daju priliku da se shvati kako Islam želi da poveže svaki postupak muslimana sa sjećanjem na Allaha. Dakle, ovo je važnost Bajrama koji uvijek treba pamtiti, ne samo radi veselja, već i radi spominjanja Allaha i ibadeta. Kaže da moramo otići iz historije, inače bi ispričao kako je Islam svakom pokretu muslimana i svakoj riječi i dijelu dao osnovu sjećanja na Allaha. Čak i jednostavne svakodnevne aktivnosti kao što su ustajanje, sjedenje, hodanje, spavanje, buđenje, jelo, piće, kupanje, preslačenje, nošenje obuće, izlazak iz kuće, ulazak u kuću, odlazak na put, povratak s putovanja, kada prodamo nešto, kupiti nešto, započeti i završiti sve, da se popneš na visinu, spustiš se sa visine, uđeš u džamiju ili izađeš iz džamije, sretneš prijatelja, suočiš se s neprijateljem, vidiš mlad mjesec, odeš svojoj ženi, čak i kineš i vršiš nuždu, također su povezani sa spominjanjem Allaha. Dakle, ovo je učenje Islama i svaki pravi musliman uvijek treba da ima ispred sebe da Allah uvijek u svemu bude ispred nas. U ovoj situaciji ako arapski mušrici kažu za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je zapravo bio donosilac ovog učenja, ali po mišljenju nevjernika on je bio kreator ovog učenja, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postao opsjednut Bogom, ovo nije ni čudo. Zaista svjetovni čovjek ne može vidjeti ove stvari kao ništa drugo od ludilo, ali onaj ko je shvatio stvarnost svog bića zna da je ovo zapravo istinski život. Pravi život je da sjećanje na Allaha uvijek treba da bude sa čovjekom. U ovom periodu spominju se i 2 sumnjiva događaja nakon bitke na Bedru i prije Uhuda, za koje ako se i letimično pogleda, jasno je da se radi o izmišljenoj priči i jasno je i čini se očiglednim. Prvi incident je ubistvo Asme bint Marvana i navodi se u detalje da Hazreti Umeir bin Adi Hatmi je bio jedan slijepi ashab. Hazreti Umeir je postao prvi musliman u plemenu Benu Hatmi. Bila je 2. godina po hidžri, ostalo je 5 noći Ramazana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Umeira bin Adi Hamtija, Asmi bint Marvanu, jevrejki ženi Mursada bin Zejda bin Hasan Ansarija koji je bio musliman. Razlog za naređenje da se ubije Asma bin Marvan je to što je ona vrijeđala Islam. Znači, razlog za naređenje njenog ubistva se navodi da je vrijeđala Islam i huškala ljude protiv poslanika i pjevala pjesme protiv Islama. Postoji prenošenje da je ova žena bacala prljavu odjeću u poslanikovu džamiju. Također je dodano ovoj tradiciji da bi se stvorila ova priča kako ona nanijela štetu poslaniku i muslimanima. Hazreti Umeir je ušao u njenu kuću u mraku tokom noći. Prema riječima predaje, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, otišao je u kuću ove žene tokom noći. Njena djeca spavala su oko nje, ona je dojila jedno svoje dijete. Umeir je zgrabio rukom i odvukao dijete od nje i stavio je mač na njena prsa punom snagom, sve dok joj mač nije prošao kroz strug. I nakon toga Umeir bin Abdi je došao u Medinu i klanjao sabah iza časnog poslanika. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao nakon što je završio namaz, njegov pogled je pao na Umeira, poslanik je pitao da li si ubio Marvanovu kćer. On je rekao da.
Jesam li počinio neki grije zbog njenog ubistva? Ovo je da on postavlja pitanje. S jedne strane zapisano da ga je poslanik poslao, a sada on postavlja pitanje da li sam zgriješio kao rezultat što sam je ubio. U odgovor je izgovorio nepoznatu arapsku poslovicu i rekao La yantahu fiha inzan. Zbog ovoga se ni dvije koze neće međusobno boriti, odnosno ubistvo ove žene je toliko nebitno da se neće suprotstaviti ni onaj koji je bio protiv toga. Piše se da ova riječ ili poslovica je od riječi koje se nisu čule ni na jednom jeziku osim kod Allahovog poslanika. Ovo je jedina predaja koja se odnosi na ovo. Međutim, nakon ovog incidenta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preimenovao Umeira u Basir, što znači onaj koji može vidjeti. Hazrat Omer bin Khattab je rekao: pogledaj slijepca koji je proveo noć u pokornosti Bogu. Na to mu je poslanik rekao: nemoj ga zvati slijepim, nego ga zovi onim koji vidi. Prema jednoj predaji incidenta Asminog ubistva je opisan na sljedeći način. Kada je Allahov poslanik namjeravao da ubije Asmu bint Mervan, rekao je ljudima: ima li neko ko nas može spasiti od ove žene? Umeir bin Adi je o tome rekao da je moja odgovornost da završim njenu priču. Nakon toga je stigao do Asme, ta žena je prodavala hurme. Umeir je rekao, pokazujući na izložene hurme: imate li hurme koje su bolje od ovih? Ona je rekla da, i nakon što je to rekla ušla u svoju kuću i sagnula se da uzme hurme. Kaže da sam pogledao lijevo i desno i udarao sam nju po glavi i ubio. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima: ako želite da pogledate osobu koja je pomogla Allahu i njegovom poslaniku, onda pogledajte Umeira bin Adija. U hadisu se kaže da kada je Allahov poslanik proglasio krv Asme bin Mervan dozvoljenom, Hazreti Umeir se zavjetovao da kao Allah dželešanuhu podari svome poslaniku i Allah blagoslov na njega da se sa hajrom vrate u Medinu nakon bitke na Bedru, tada će on ubiti Asmu. Znači rekao je: ubit ću je kada se vratim iz rata. Pa kada se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu nakon pobjede na Bedru, Hazret Umeir je otišao u Asminu kuću da ispuni zavjet i ubio je. Postoji prenošenje drugo da kada se Hazret Umeir vratio u ovo naselje nakon što je ubio Asmu bin Mervan, sinovi ove žene su sa grupom pokopali svoju majku. Ugledavši Umeira, rekli su: Umeire, jesi li je ubio? On je rekao da i poručio ovo: Fakiduni džemijan summa la tanzaruni. Dakle, svi vi kujte zaveru protiv mene, onda mi ne dajte predaha. Tako mi on ogučio ruci moj život, ako svi kažete isto što je ova žena govorila, ja ću vam ovim mačem početi rezati vratove dok ili ne umrem ili ću vas poslati u džehennem. Od tog dana islam se počeo otvoreno širiti u plemenu Banu Hatmi, a prije toga ljudi iz ovog plemena koji su bili muslimani krili su da su prihvatili islam. Allama Suhejli je napisao da je Asmu ubio njen muž, a u Kitabu Istijab pod okolnostima Hazreti Umeira piše da je on ubio i svoju sestru jer je zlostavljala Allahovog poslanika, ali ne spominje se ime Umeirove sestre u Istijabu. Tako da ova cijela priča je izmišljena. Ovaj incident se nalazi u nekim knjigama historije i biografije, ali se ne spominje ni u jednoj poznatoj knjizi Sahih Hadisa, odnosno u 6 autentičnih knjiga. Činjenica je da neki ljudi iz kasnijih vremena ne samo da su takve fiktivne izmišljene događaje uvrstili u svoje knjige, već su ih počeli predstavljati kao argumente za kažnjavanje bogohuljena, a to se i danas dešava kod takozvane uleme, da treba ubiti čoveka za bogohuljenje, dok u šerijatu islama ne postoji takva kazna za bogohuljenje, niti postoji realnost takvih incidenata. Na primjer, kada radimo analitičku studiju ovog incidenta, poznato je da je prije svega ova tradicija slaba u smislu lanaca prenosilaca i Allama al-Albani ovaj hadis proglasio kao meuzu, odnosno da je slab hadis. Dakle, Allama Nasir al-Din al-Albani je u svojoj knjizi Silsilatul Hadis Zaifa wal Mavuza napisao da je jedan od njegovih naratora Muhammed bin Umar Vakidi
koji je lažov i Ibni Muin ih je nazvao slabim. Osim toga, ako se posmatra sa stanovišta mudrosti, postavljaju se mnoga pitanja o ovom prenošenju. Na primjer, kako je ashab sam došao do kuće ove žene iako je bio slijep? Mogu reći, već je znao put jer je hodao pod tim putem, stoga nagađajući stigao do odredišta. Ali i dalje postavljaju se pitanje da tokom pretresa on saznao, ali tada kako niko se nije probudio, znači prilikom pretresa otkrio je i da ona doji bebu. I također se pitamo kako ova žrtva nije uložila nikakav napor ili otpor da se odbrani ili spasi od slijepog čovjeka, čak ni nakon što je vidjela smrt pred sobom. Iako je ubica prema predaji nasilno odvojio bebu koja je pila mlijeko. Ubica je bio slijep, ali žrtva je imala vido. Onda zašto ona nije digla buku, niti se opirala? Tu je spavao i njen muž, on isto nije znao ništa. A prije svega kako je slijep ashab bez ikakvog glasa sve ovo saznao. Generalno slijepi prepoznaju po glasovima da je ista žena bila Asma bin Varman. U drugoj predaji također se kaže da kada je žena ušla u kuću po hurme, postoji prenošenje, sada su i priče drugačije. Sada u drugoj priči je da kada je ta žena ušla unutra da uzme hurmu, on je pogledao okolo i nije vidio ništa. Vrijedi napomenuti da je ashab bio slijep. Kako onda je mogao pogledati okolo u ovom slučaju i kako je mogao reći da sam pogledao okolo i nisam vidio nikoga? Također, kako je mogao vidjeti hurme i znao reći da nisu dobre? Ako neko kaže da je to vidio rukama, onda je u redu, ali gledanje oko sebe i onako nije slučaj. U hadisu stoji da kada je taj ashab došao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nakon što je ubio ženu i prijavio njeno ubistvo, onda se vratio tamo i našao da je njeni sinovi ukopavaju. Onda isto vrijedi razmisliti kako je moguće da je nakon ubistva toliko brzo njeni sinovi ukopaju za tako kratko vrijeme. I za tako kratko vrijeme se sve ovo izdešavalo. Osim ovoga, ovo je istraživanje i to objašnjavam našim ljudima. Druge razlike dokazuju da je događaj izmišljen. Među njima je i ta da se u većini predaja žena zove Asma bint Marwan, dok prema pisu Al-Istijabu ona nije bila Asma, već Umeirova sestra bin Adi. Drugi je da se ime ubice na mnogim mjestima spominje kao Umeir bin Adi, ali se na nekim mjestima pojavljuje Amr bin Adi, dok se prema Ibn Daridu ime ubice bilo Gašmir. Prema nekim drugim predanjima niko od navedenih nije bio ubica, već neko iz naroda ove žene dok je ona prodavala hurme. Prema Ibn Sa'du vrijeme ubijanja je sredina noći, dok se u Zarkanijevoj tradiciji pojavljuje doba dana ili večeri, jer prema predaji žrtva u to vrijeme je prodavala hurme. Zatim postoji nesuglasica oko napada. Žrtva je zadavljena, ubodena bodežom u stomak i tako dalje. Ubijena je noću u snu ili je zadavljena u svojoj kući pod izgovorom da uzima hurme. Zatim postoji to da je prema biografiji Ibn Hišama kada je Abu Ufk ubijen, ona je postala licemjer. Ovaj odlomak pokazuje da je prije bila muslimanka i da je postala licemjer nakon što je čula za ubistvo Abu Ufka. Ako je prije bila muslimanka, kako je mogla pisati pjesme za vrijeđanje na račun poslanika i skrnaviti džamiju? Prema tradiciji Vakidija Umeir je rekao: zakleo sam se na Allaha da ako se vratim u Medinu sa Allahovim poslanikom, neka ga Allah blagoslovi i spasi, sigurno će je ubiti. Dok prema Dairi Maurif, život poslanika, on je bio slijep i zato nije mogao učestvovati u bitci na Bedru. Ovaj isti pisac je kritikao bilješku Vakdija da je on učestvovao u bitci na Bedru iako je bio slijep.
sami pomiješaju pogrešne predaje i zbune se. Ako ovo nije izmišljen događaj, zašto onda neke knjige istorije i biografije kao što su Tarih al-Tabari, Tarih al-Kasiri, tako dalje, nisu spomenule ovaj događaj? Samo nekoliko knjiga kao što su Tabakat al-Kubri, Ibn Sad i tako dalje su ga ukratko pominjale, dok neke uopšte nisu ni spominjale ovaj događaj, ali Vakidi je ovaj događaj spomenuo veoma detaljno. Ovaj događaj također se ne spominje čak ni u knjigama hadisa, iako su autori u knjigama hadisa uključili sve predaje koje se pripisuju Allahovom poslaniku. Pa zašto nisu pripisali ovaj događaj? Zatim ima i to da je prema predaji Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam poslao ovoga ashaba da ubije ovu ženu. Šta onda znači pitanje ashaba Božijeg poslanika? Da li će imati grijeha jer je ubio ovu ženu, kao što sam prije rekao? Da se ovaj incident dogodio, Jevreji bi sigurno rekli da zapravo muslimani su prvo prekršili savez ubivši Asmu bin Marwan i htjeli narušiti mir u Medini, dok se historičari poput Uruzul Anf i Tariha al-Tabarija slažu da je prvi sukob između muslimana i Jevreja, da je Gazva Banu Kainka. Dakle, nije bila nikakva reakcija samih Jevreja, tako da ove stvari čine ovaj događaj veoma sumnjivim i lažnim. Ekstremisti su ucrnili prelijepa učenja Islama dajući važnost ovakvim incidentima i danas nastavljaju izražavati ekstremizam protiv Ahmedija, praveći slične priče i huškajući ljude. I drugi incident sličan njemu ću kasnije, ako Bog da, opisati. Također je jasno dokazano da je pogrešan. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.